Tema ovog predavanja je regulacija arterijskog tlaka. Radi se o jednoj izuzetno važnoj temi i sada ću na samom početku elaborirati zašto je ta tema tako važna. Zašto je jedna od centralnih tema ne samo u fiziologiji nego i u medicini općenito. Naime, prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije u svijetu oko 1 milijarda ljudi boluje od hipertenzije. 2025. projekcije su da će to biti oko 1,5 milijarde ljudi, a dok vi dođete na kliniku i postanete liječnici, to će biti ubrzo i preko 2 milijarde ljudi. U svijetu od kardiovaskularnih bolesti godišnje umire oko više od 17 milijuna ljudi, što je 30% sveukupne smrtnosti. Dakle, na prvom mjestu je smrtnost od kardiovaskularnih bolesti. Ako to stavimo na razinu Europe, onda godišnje u Europi preko 4 milijuna ljudi umire od kardiovaskularnih bolesti. To je zapravo jedna cijela Hrvatska umre od kardiovaskularnih bolesti godišnje u Europi. A na našoj lokalnoj razini to je 25.000 ljudi, što je zapravo 50% čini u ukupnom mortalitetu. I naravno, veliki novci se koriste u liječenju hipertenzije i kardiovaskularnih bolesti. Da bi se dobili kompletniju sliku, ja sam izvukla neke druge brojeve da vidimo kako se to odnosi na ostale mortalitete, ostale smrtnosti, pa onda do kojih sam brojeva došla. Sveukupna smrtnost u svijetu je oko 56,5 milijuna ljudi godišnje općenito umire. Sada je to nešto više, ovo su brojevi od prije pandemije, sada moramo ovih 2,5 milijuna pribrojiti od prošle godine, tako da će to biti 58 milijuna ljudi uzmimo, ali evo, baratat ćemo s ovim brojkama od prije pandemije. Od tih 56 milijuna, rekli smo 17 milijuna umire godišnje od kardiovaskularnih bolesti. Što je s nasilnom smrću, to ono čega se uvijek bojimo? To je 620.000 umire nasilnom smrću i od tog te nasilne smrti ratovima, kojih uvijek nije bilo jednog trenutka u povijesti da nije bilo ratova, evo sad ovih zadnjih godina je to negdje oko 120.000 ljudi umire u ratovima. U kriminalu, dakle to je ono ubojstvo, pištolj, zaklačute i tako, to je oko pola milijuna ljudi umire nasilnom kriminalnom smrću. I onda je tu nešto čega se jako bojimo, a to je terorizam. Bojimo se svega i svačega, ali ako sad taj broj pogledamo, to se mjeri u tisućama, dakle od negdje 7.500 ljudi, ovisi da li je bio neki veći teroristički napad negdje. Uglavnom u tih 7.700 ljudi, većinu su to isto teroristički napadaj koji se tako računaju u ratnim područjima, zapravo bi trebalo ovdje ratu pridodati. To su teroristički napadaj na Amerikance koji se nalaze u Afganistanu ili koji se nalaze u Siriji i tako dalje. Tako da je onaj broj stvarnih terorističkih napadaja koji se događaju u Europi ili u razvijenom svijetu vrlo mali. S druge strane, ako pogledate samo ubojstva, 800.000 ljudi se godišnje ubije, to je 100 puta više od terorizma. Dakle, šansa mi je da se samo ubijem 100 puta veća nego da će me neki ludi terorist ubiti. Alkoholizam, 10 puta veća šansa je da ću umrijeti od alkoholizma nego da ću umrijeti od terorizma. Dijabetes je tu, dolazimo do milijunskih vrijednosti, dijabetes 7,5 milijuna, povezan je naravno i sa kardiovaskularnim bolestima. Prljava voda 3,5 milijuna, od nečiste vode, to su uglavnom dječica u nerazvijenim zemljama Afrike i Azije. Pretilost 3 milijuna ljudi, isto povezana je sa kardiovaskularnim bolestima. I na prvom mjestu je glad sa 36 milijuna od 56 milijuna ljudi. 36 milijuna ljudi još uvijek na svijetu, u ovom tako razvijenom svijetu i naprednom svijetu u 21. stoljeću umire od gladi. I to su opet na prvom mjestu dječica koje umiru od gladi. Dakle, isto ako stavimo pretilost i glad u kontekst, ovo što nam sada prva dama govori da smo predebeli i tako dalje, trebamo samo staviti u kontekst sa gladi pa doći malo do nekih realnih odnosa. Dakle, što da kažem, terorizma ne trebamo se bojati, gladi da. Dakle, ne trebamo se panično bojati terorizma, jer vjerojatnost od pogibije u nekom terorističkom napadu je 2000 puta manja od smrti zbog kardiovaskularnih bolesti ili 4500 puta manja od smrti uzrokovane glađu. Dakle, zapamtimo nekako te odnose, da nemamo nerealne strahove, nego da strahove usmjeravamo u pravom smjeru, tamo gdje oni to i zavrijeđuju biti. Zašto je još važan ova tema o arterijskom tlaku važna? Pa arterijski tlak je jedan od 4 vitalna znaka.
Dakle, kada nekom gledamo vitalne znakove, onda mu mjerimo puls, gledamo da li diše, mjerimo tjelesnu temperaturu i mjerimo arterijski tlak. I evo, nadam se da sam tu sada navela dosta argumenata zašto je ta tema važna i zašto je onda fiziološko razumijevanje regulacije arterijskog tlaka tako jako važno kao jedan temelj za daljnje onda razumijevanje patologije koja proizlazi. Oni koji su se s menom družili na prijašnjim seminarima, onda znaju da je zapravo prvo pitanje koje ću postaviti će biti što je homeostatska uloga kardiovaskularnog sustava. I sad, budući da je ovo jednosmjerna komunikacija, ne mogu čekati vaš odgovor, onda sama postavljam pitanje i sama odgovaram na to pitanje, pa ću tako odgovoriti. Dakle, homeostatska uloga kardiovaskularnog sustava je, najkraće rečeno, prilagođavanje perfuzije tkiva njihovim trenutnim potrebama. Perfuzije mislim na prokrvljenost tkiva, njihovim trenutnim potrebama. To je ono što ste radili na prošlom seminaru kada ste analizirali kako tkiva reguliraju lokalno svoje protoke. Sad, ovaj trenutnim potrebama, to je ovako dosta jedan fluidan pojam, što znači trenutnim potrebama, pa ću ja to malo kvantificirati da vidimo što su te trenutne potrebe. Naime, tkivima prosječno u bazalnim uvjetima treba oko 11 milimola kisika u minuti. Ovdje ću sad samo reći bazalnim, niste došli do još te tematike, ona je tema negdje tamo F3. Kada ćemo govoriti o metabolizmu. Bazalni uvjeti, sad najkraće rečeno, to bi bilo ona osnovna potrošnja kisika kada ništa ne radimo, ležimo, budni smo i buljimo u plafone, a mora još neki drugi uvjeti biti zadovoljeni, neću sada ići u digresije. Dakle, uglavnom to je za onaj osnovni promet energije u budnom stanju 11 milimola u minuti. Sad 11 milimola u minuti teško nam je zamaštati taj broj, pa ćemo se poslužiti starim jedinicama da ih pretvorimo u mililitre. I onda to iznosi otprilike 250 ml kisika u minuti. Dakle, u nekim tim bazalnim uvjetima kad ništa ne radimo, ležimo, buljimo u plafon i budni smo, za osnovni promet energije u našim tkivima je potrebno 250 ml kisika. I od tud krećemo zapravo, od tud kreće cijela priča o regulaciji arterijskog tlaka. Sada, evo nas na ovom grafikonu, na apsisi je vrijeme, na ordinati je potrošak kisika i tu je sad ovih 250 0,25 litara ili 250 ml u tim nekim bazalnim uvjetima. U mišićnom radu se potrošnja kisika može dramatično povećati, sve ovisi koliki je intenzitet mišićnog rada odnosno koliki je intenzitet metabolizma. To je ono što ste govorili prošli puta. Što je veći intenzitet metabolizma, to će biti veća potrošak kisika, a to tkiva sama reguliraju unutar fizioloških granica. I sad nekakva maksimalna potrošnja kod nekakvog maksimalnog ekstremnog mišićnog rada je negdje 2,5 litre, pa možemo reći da se potrošak kisika u mišićnom radu poveća na oko 2,5 litre, dakle to je od ovih bazalnih 250 ml može se 10 puta povećati. Dakle, to bi bili sad te neke trenutne potrebe, a to ste vi analizirali prošli puta kako to tkiva prilagođavaju lokalno, to je ona miogena teorija i teorija vazodilatacijskih tvari, kako to tkiva prilagođavaju. Dakle, homeostatski mehanizmi upravljaju radom našeg cirkulacijskog sustava tako što nadziru 3 promjenjiva čimbenika. To je srčani minutni volumen, arterijski tlak i ukupni periferni otpor. Danas je tema arterijski tlak, pa mogu onda to je zapravo jedna prilagođena ohmova jednadžba, i onda mogu izvući arterijski tlak iz te jednadžbe i reći da je on jednak umnošku srčanog minutnog volumena i ukupnog perifernog otpora. I sad u principu možemo tu formulu tumbati kad god hoćemo, a pogotovo kad se nalazimo u cirkulacijskom sustavu, onda ju okrećemo ovisno s kojeg aspekta promatramo. I mi smo i našu nastavu tako iskoncipirani, Gajton je tako iskoncipiran, da imamo 3 seminarske teme i svaku seminarsku temu gledamo s aspekta jednog od ta 3 promjenjiva čimbenika. Danas je to arterijski tlak, to je SF8, regulacija arterijskog tlaka. Prošli tjedan ili na početku tjedna, prošli put je bila regulacija perifernog otpora, SF7, to je bila regulacija lokalnog protoka. A sljedeći tjedan radit ćemo regulaciju srčanog minutnog volumena. Dakle, okrećemo tu jednadžbu kako nam paše. I sad kad smo u cirkulacijskom sustavu, onda nam dođe zapravo da se zavrtimo okolo naokolo i da se onda ćemo se pitati zapravo ko tu koga regulira.
i što je tu zavisna varijabla, a što nezavisna varijabla. Doći ćemo do toga malo kasnije da razriješimo to dilemu, da se ne vrtimo beskonačno u krug. No, da bismo mogli razmišljati u ovom dalje kontekstu koji sam navela, dakle o tom vrćenju u krug, odnosno zaustavljanju tog vrćenja u krug, prvo moramo izdefinirati sve moguće tlakove koje u cirkulacijskom sustavu imamo, da znamo o čemu govorimo. Dakle, definicije tlakova, ja sam ih tu izvukla, te osnovne tlakove koji se spominju u fiziologiji cirkulacijskog sustava. Pa, dakle, ovo je jedna krvna žila, i u njoj sad koje sve tlakove možemo analizirati. Jedno što zovemo krvni tlak, najčešće kaže krvni tlak, kažemo, pa imamo arterijski, venski krvni tlak, kapilarni krvni tlak. Dakle, to je sila kojom krv djeluje na površinu stjenke krvne žile. To je onaj zapravo stvarni tlak, kada bismo gledali na površinu krvne žile, gore dole kako djeluje na krvnu žilu, to je zapravo stvarni tlak. On je razlika između ukupnog tlaka u žili i atmosferskog tlaka vani. Dakle, to je tlak na površinu krvne žile. To je jedna vrsta tlaka. Druga vrsta tlaka, kad kažemo krvni tlak, onda možemo misliti na takozvani potisni tlak ili ono što češće u fiziologiji govorimo gradijent tlaka. To je razlika tlaka između dviju točaka u cirkulacijskom sustavu, dakle P1 i P2. I to je zapravo onaj tlak koji nas najviše u fiziologiji i zanima, jer to je potisni tlak, on osigurava cirkulaciju. Dakle, da bi se tekućina kretala kroz neku cijev, mora postojati razlika ili gradijent tlaka između dviju točaka, jer jedino tada će tekućina teći iz područja višeg tlaka u područje nižeg tlaka, ako je P1 viši tlak. Pri tome je sad nebitna apsolutna vrijednost tlaka, nego važna je razlika tlaka. Može apsolutna vrijednost tlaka biti 50 kilopascala, i ako je 50 kilopascala i P1 i P2, nema protoka, nema perfuzije tkiva. Dakle, važan je gradijent tlaka, važan je... Dakle, zato za cirkulaciju mora postojati gradijent tlaka i već sam negdje, ako ste gledali moje predavanje iz EKG-a, onda sam već rekla da je srce to koje stvara taj gradijent tlaka. U aorti generira tlak prosječno 13 kilopascala, znači u mirovanju, a u desnom atriju, desno srce ima zadatak održavati tlak na nuli. I onda je kroz cijelu sistemsku cirkulaciju taj gradijent tlaka iznosi 13 kilopascala. 13 u aorti i 0 kilopascala u desnom atriju i to je garancija da će onda periferija biti dobro perfundirana. Dakle, ova naša jednadžba koju smo spominjali, da je srčani minutni volumen određen razlikom tlaka i otporom, ona se naziva Poiseulovim zakonom za tekućinu, a zapravo je izvedenica iz Ohmovog zakona kojeg znamo iz fizike električne struje. Evo, samo tolika napomena ovdje. Dalje, što se tiče tlakova, postoji tlak koji nazivamo sistoličkim tlakom. Ja ga sad ovdje navodim, iako navodim i gdje je on u Guytonu definiran. Vrlo često se na ispitu iznenadim kad pitam, slučajno dođe u razgovoru, pitam dobro, usput što je to sistolički tlak. Najčešće odgovor koji dobivam, sistolički tlak je tlak za vrijeme sistole. A mislim, sistola traje, Prema tome i tlakovi za vrijeme sistole su jako različiti. Prema tome točna definicija sistoličkog tlaka je to je tlak na vrhuncu svakog pulsa i iznosi prosječno oko 16 kilopascala. Isto tako vrijedi za dijastolički tlak. Onda kad kažu studenti to je tlak za vrijeme dijastole. A koliko dijastola traje? Ali različiti su tlakovi za vrijeme dijastole. Dakle, to je tlak na najnižoj točki svakog pulsa i iznosi 10,5 kilopascala. Evo, tu su vam i definicije na ovim stranicama. I onda dolazimo do pojma tlaka pulsa. Tlak pulsa je razlika između sistoličkog i dijastoličkog tlaka i sad je to naravno jasno. To je 16 minus 10,5 je 5,5 kilopascala i o toj sad tlaku pulsa ćemo u nekoj drugoj temi razgovarati. I na vježbama ćete o tome kada ćete raditi o arterijskom tlaku. Srednji arterijski tlak je odvagnuta prosječna vrijednost arterijskog tlaka tijekom jednog srčanog ciklusa.
Dakle, sistole i dijastole. Sjećamo se šta je srčani ciklus, to sam isto definirala u predavanju EKG-u, pa koga je slušao onda zna što je srčani ciklus. Budući da sistola i dijastola ne traju jednako dugo, nego je sistola duža, ona je 2/3, dijastola je 2/3, a sistola je 1/3, jel, dijastola duže traje, onda se tako obračunavaju prosječne vrijednosti tlakova, tako da uzimamo onako aproksimativno da je to oko 13 kPa je neki srednji arterijski tlak. I na koncu jedan tlak koji nije, nažalost, u Guytonu dolazi na kraju, dolazi u sljedećem poglavlju kada ćete čitati o minutnom volumenu i regulaciji minutnog volumena i venskog priljeva. Međutim, nema razumijevanja cirkulacijskog sustava bez ovog tlaka, a koji se naziva srednji sistemni tlak punjenja. STP, srednji sistemski tlak punjenja. Koji je to tlak i zašto je on važan? To je tlak u sistemskoj cirkulaciji nakon što se zaustavi krvni protok. To znači da ako zaustavimo srce ili priklještimo aortu i ulazak u desni atrij i pričekamo koju sekundu da se cirkulacija smiri i tada izmjerimo arterijski tlak, vidjet ćemo da taj tlak nije nula, ne pada na nulu, nego da postoji određeni statični tlak koji je neovisan o radu srca, a koji ovisi o napunjenosti cirkulacijskog sustava, dakle ovisi o volumenu krvi i ovisi o tonusu krvnih žila. Dakle, kombinacija jednog i drugoga. I taj sistemski tlak punjenja, dakle taj osnovni statični tlak bez utjecaja srca iznosi oko 0,9 kPa. Naravno, ako čovjek ili životinja na kojoj pokus radimo umre, onda nestaje taj sistemski tlak punjenja. Dakle, to je sistemski tlak samo tako dugo dok je životinja živa. 0,9 kPa. Zašto je taj tlak važan? Možda da i sada kažem zašto je važan. Srce, isto neko koji je slušao moje predavanje iz EKG-a, niko me nije ništa pitao o tome. Ja sam očekivala neko pitanje, možda i mailom. Tamo sam rekla da je srce, zapravo da su to dvije pasivne pumpe. Jel? Dvije pasivne. I mislila sam, hoće li neko se zaintrigirati oko toga što znači pasivna pumpa. Sad ću možda ovdje reći, niste me ništa pitali, ali ja ću sada onda reći da vama razjasnim i da vam olakšam učenje. Što znači pasivna pumpa? To znači da srce nije pumpa koja može stvarati potlak. Srce je pumpa koja može samo izbaciti ono što u njega dođe. Prema tome, srce mora biti pod određenim tlakom da bi moglo izbacivati krv. I zbog toga postojanje tog srednjeg sistemskog tlaka punjenja je izuzetno važno za cijeli cirkulacijski sustav. Ako njega nema, može srce biti i skroz zdravo, ali neće imati što za izbacivati jer je pasivno, jer može izbaciti samo ono što se pod tlakom u njemu nalazi. Možda sad ste položili imunologiju pa da samo napravim poveznicu s time. U anafilaktičkom šoku, kad dolazi do kompletne vazodilatacije perifernih krvnih žila, zapravo sa srcem se nije ništa dogodilo, srce je zdravo. Međutim, budući da nema sistemskog tlaka punjenja, srce, kako bi rekla, pod navodnicima radi na prazno, ono ne može usisati, ne može stvoriti potlak i ne može iz tog jednog velikog bazena koji se sada dilatirao zbog anafilaktičkog šoka, ne može usisati krv. I zbog toga čovjek umire ako se ne da adrenalin pa se te krvne žile stisnu oko zadanog volumena krvi i ponovno stvori srednji sistemski tlak punjenja, dakle taj pasivni tlak koji mora postojati na početku svakog cirkulacijskog sustava da bi srce imalo što za izbacivati. Eto, tu sam sad izdefinirala ove tlakove i dala sam vam sada tu, ja mislim, jednu važnu ideju o tome kako srce funkcionira, jednu važnu ideju o tome da uistinu razumijete cirkulacijski sustav. Dakle, nakon današnjeg vašeg aktivnog sudjelovanja značite objasniti zašto je važna fiziološka kontrola arterijskog tlaka, tko tu koga regulira, ono što sam malo prije rekla. Imamo srčani, minutni volumen, ukupni periferni otpor i arterijski tlak, to neko pod navodnicima sveto trojstvo, i koji možemo gledati u cirkulacijskom sustavu s bilo kojeg aspekta i stalno reći ovo ovisi o ovom, ovo ovisi o ovom, ovo ovisi o ovom. Jel? Ja to vrlo često tako i čujem na ispitu. Jel? Ali mi moramo na koncu reći što je zavisna, što nezavisna varijabla i ono što ćete sami raditi dalje, analizirat ćete učinak 10 faktora na arterijski tlak. No o tome malo kasnije. Idemo prvo, zašto je važna fiziološka kontrola arterijskog tlaka?
I postavit ću pitanje što će se dogoditi s arterijskim tlakom osobe kojoj je amputirana noga. Dakle, ako pogledamo osobu kojoj je amputirana noga, možemo tu pogledati, jednu bizarnu sliku sam tu našla, jel? Osoba koja je amputirana noga i on si je svoju nogicu spremil tu u kompot i napravilo od nje lampu. Dobro, to me tako, kad sam pogooglala, mi se prvo pojavilo. No dobro, dakle, što će se dogoditi s arterijskim tlakom osobe koja je amputirana noga? Evo nam naše formule. A što će se dogoditi sa srčanim imunitnim volumenom i ukupnim perifernim otporom? Dakle, 3 su pitanja ovdje. Što će biti? I sada vas molim da prestanete dalje slušati ovo predavanje, dakle da zaustavite predavanje i da prije nego što nastavite razmislite o ovim pitanjima i provjerite vaše zaključke jednim kraćim Sokrativ testom. Dakle, oni koji su imali kod mene seminar znaju već je taj Sokrativ test, oni koji nisu, evo tu je adresa sokrativ.com, ulazak, upišete fiziologija 21. I sada vas molim, nemojte klikati dalje po ovoj prezentaciji, nju zaustavite, jel? I vratite se natrag nakon što riješite test gdje ćete malo tamo razmišljati. Dobro? Ajde, sad odite na test. Zaustavite ovdje prezentaciju, odite na test, pa kad riješite test, vratite se na prezentaciju. Dobro, evo vas natrag, bar se nadam da ste me poslušali i išli to tamo riješiti. Dakle, radi se o anonimnom testu, jel? Nadam se da ste išli tamo riješiti, da ste vidjeli da li znate, da li ne znate. Pa ću ja sad malo proanalizirati, a možda na samom webinaru pogledat ćemo rezultate pa ih možemo malo iskomentirati kako ste odgovarali. Dakle, od kuda treba krenuti u analizi? U analizi treba krenuti od toga da su krvne žile stvaraju paralelne spojeve kojima opskrbljuju pojedine organe i tkiva. Dakle, paralelno su spojeni. Što omogućuje taj paralelni spoj? Dakle, imamo jedan paralelni, drugi, treći, jel? Ovako schematski ovdje prikazano. Što omogućuje taj paralelni spoj? On omogućuje svakom tkivu da zapravo nadzire svoj protok. Jel? I uklanjanjem jednog paralelnog spoja, to znači sad ovom gosponu je amputirana jedna noga, dakle uklonili smo, uzmimo ovaj jedan paralelni spoj. Što se dogodilo sa ukupnim perifernim otporom? U paralelnim spojima, sjećamo se fizike, ukupni periferni otpor će se povećati. Dakle, u onoj našoj jednadžbi ukupni periferni otpor se povećava i zbog povećavanja ukupnog perifernog otpora, jel, očekivat ćemo da će na početku se arterijski tlak i povisiti. No, međutim, osim kratkoročne regulacije, postoji dugoročna regulacija. Doći ćemo na nju. Zaustavimo se još samo malo na tim principima regulacije arterijskog tlaka i tu mi je uvijek zgodno pozvati ovako jednu sliku i povući analogiju između našeg cirkulacijskog sustava i vodoopskrbe. Evo ovako jedne šeme vodoopskrbnog sustava. Dakle, što imamo tu? Tu imamo pumpu, kao i kod nas, imamo srce, ovdje je pumpa. Vodotoranj, jel, ta pumpa u taj vodotoranj. I onda imamo ovaj glavni cjevovod, glavni vodovod koji vodi do naših kuća, naših stanova. Naše kuće i stanove paralelno su spojeni. A to znači da će svaka naša kućica moći samostalno regulirati svoj protok. Problem bi bio kad bismo mi serijski bili spojeni, jel? Kad bi kuće ove bile serijski spojene na ovaj glavni vod, jel? Onda ona naravno u najgore poziciji bila bi ona zadnja u tom serijskom spoju, jel? I morala bi se onda dogovarati sa svim ovim ostalima i reći, čujte, ja bi danas se tuširala sada, možete vi drugi pogasiti da meni tlak do te moje zadnje kuće bude dovoljno jak da se ja mogu otuširati. Jel? Međutim, ovdje vidimo, kad su paralelno spojeni, vidimo da su sve kuće pod istim tlakom. I u čemu je onda zapravo ideja vodoopskrbe, odnosno cirkulacijskog sustava? Ideja je da što se mora održavati? Mora se održavati tlak, uvijek konstantni tlak u glavnom cjevovodu. Ako regulacijski mehanizmi održavaju tlak u glavnom cjevovodu uvijek konstantnim, onda će sve kuće uvijek imati isti tlak. Jel? Međutim, kad nastupaju problemi? Problemi nastupaju
kada nešto nije sa pumpom u redu, jel? Dakle sa srcem ako nešto nije u redu, nastupaju kada nema dovoljno vode u sustavu vodovodnom, jel? Na primjer ljeti kada nastupi suša, jel? Onda nastupaju problemi da nema dovoljno vode, onda se ide na takozvane redukcije, jel? Pa onda kažu, ne znam, sada je redukcija vode tako da će samo industrija imati, a kućanstva, ne znam, preko dana neće imati toliko vode. Mislim, to se više ne događa, eto vidite, hvala Bogu, nema nikakve industrije više, sve su nam uništili svoju industriju, pa onda nemamo ni taj problem da bismo morali imati redukciju vode, jel? Fino svi može imati vode, baš fino da nemamo industriju, jel? Da su nam to sve poništili. Dakle, to su onda i tako dugo, znači dok pumpa i dok ima dovoljno tekućine u sustavu, uzmemo kod nas je to, ako analogiju napravimo, to je krvarenje jedno kad neće biti dovoljno u sustavu. Jel? Tako dugo dok ima, sve će dobro funkcionirati. Zašto? Zato što se, kako kaže ovdje, water wants to return to this level. Jel? To sam se morala nasmijeti, ostavila sam to. Jel? Kaže, voda se želi vratiti na ovu razinu ovdje. Jel? Prema tome ona se želi vratiti na ovu razinu ovdje i tu su onda, budući da su oni svi na ovoj nižoj razini, svi su pod istim tlakom visokim. Jel? Dakle, ovo je teleologija u svom jednom najljepšem obliku. To je za one koji su već prošli moju torturu sa problemom teleološkog objašnjavanja. Dakle, regulacija arterijskog tlaka analogna je regulaciji tlaka u vodoopskrbi. Svi potrošači su paralelno povezani s glavnim cjevovodom. I znači, važno je samo održavati stalnim tlak u glavnom cjevovodu. Jer tada svaka kućica je pod istim tlakom i može nadzirati svoj protok potpuno neovisno o drugima. I to je upravo ono naše prvo pravilo cirkulacije, da svako tkivo lokalno upravlja neovisno o drugima. Jel? A ovo su problemi koje sam malo prije rekla koji nastupaju, jel? Ili bolesti srca ili krvarenje. Tu bih sada pozvala ovu sliku, ovaj grafikon iz Guytona, koji zapravo grafički ilustrira ovo što sam do sada pričala. Znači na apsisi imamo ukupni periferni otpor, na ordinati imamo arterijski tlak, dakle drugu komponentu ohmove jednadžbe i ovdje imamo srčani minutni volumen. I sad ako pogledamo, dakle kažemo da je važno samo održavati stalnim tlak u glavnom cjevovodu, vidimo da arterijski tlak je stalan, održava se stalnim. U cijelom nizu bolesti ili stanja, mogu to možda malo povećati, jel? Održavanje konstantnog arterijskog tlaka, ako to malo povećam, tako, da malo bolje vidimo, jel? Gdje imamo odstranjenje ruku i nogu, dakle ovo je amputacija, jel? Amputacija. I tu su vam sada u tom grafikonu skriveni odgovori na pitanja koja ste imali u vezi amputacije u testu, jel? Dakle, održavanje konstantnog arterijskog tlaka preduvjet za učinkovitu regulaciju srčanog minutnog volumena. Amputacijom noge, ukupni periferni otpor, gdje nam je ukupni periferni otpor? Ovo je ukupni periferni otpor, on se povećao. Jel? Ukupni periferni otpor je 140 u odnosu na normalni, koji je 100%, ovo je 140. I taj ukupni periferni otpor će zauvijek ostati povišen, jer teško da će čovjeku narasti nova noga, jel? Na tome ostao je trajno bez jednog paralelnog spoja. Što je sa srčanim minutnim volumenom? Srčani minutni volumen se smanjio. Zašto se srčani minutni volumen smanjio? Zato znamo da je srčani minutni volumen ovisi o intenzitetu metabolizma. Jel? I ako odstranimo nekoliko kila mišića koji inače metaboliziraju i potrošak kisika, potrebe za kisikom će biti manje, prema tome srčani minutni volumen više neće biti za tog čovjeka 5 litara u minuti, nego 4,5 litre, prema tome srčani minutni volumen se smanjuje. A što je sa arterijskim tlakom? Arterijski tlak ostaje nepromijenjen, gledajući dugoročno, osim na onom samom početku kad se dogodilo. Dakle, održavanje konstantnog arterijskog tlaka je preduvjet za učinkovitu regulaciju srčanog minutnog volumena. Što sam s time htjela reći? S time sam htjela reći da odgovor na ono pitanje ko koga regulira, što je zavisna, a što nezavisna varijabla. Znači, vratimo se na ovu našu jednadžbu. Dakle, što je tu zavisna, što nezavisna varijabla?
Što kaže teorija cirkulacije? Pogledajte u Guytonu, na stranici 170 je izdefinirana teorija cirkulacije i načela cirkulacije i prva točka kaže da veličina protoka kroz svako tkivo je gotovo točno usklađena sa tkivnim potrebama. To je lokalna regulacija. Dakle, znači da zapravo intenzitet metabolizma određuje kolika je potreba tkiva. I što je veći intenzitet metabolizma, to je vazodilatacija kroz pojedina tkiva veća. Druga točka teorije cirkulacijske funkcije kaže da je srčani minutni volumen se uglavnom nadzire ukupnim tkivnim protokom. To znači, a o čemu ovisi taj ukupni tkivni protok? On ovisi o stupnju vazodilatacije ili vazokonstrikcije na periferiji. A o čemu ovisi taj stupanj vazokonstrikcije ili vazodilatacije na periferiji? Ovisi o intenzitetu metabolizma. Što je intenzitet metabolizma veći, to je vazodilatacija na periferiji veća. Što je vazodilatacija na periferiji veća, to će ukupni periferni otpor biti manji. Jel? Dakle, djeluje na ukupni periferni otpor. A ukupni periferni otpor, dakle protok kroz tkiva, ukupni protok kroz tkiva, odredit će koliki će biti venski priljev, koliko će krvi dotjecati do srca. A venski priljev određuje koliki je srčani minutni volumen, jer smo rekli da zdravo srce, i znamo da zdravo srce mora moći izbaciti svu količinu krvi koja iz periferije dolazi, jer su to potrebe tkiva. Tkiva su odredile koliki treba biti venski priljev. A srce, budući da je pasivna pumpa, izbacuje taj venski priljev ponovno u cirkulaciju. Dakle, tu sad kroz ovaj krug vidimo da je zapravo ukupni periferni otpor i venski priljev određuju koliki će biti srčani minutni volumen. Dakle, da je srčani minutni volumen zavisna varijabla od ukupnog perifernog otpora. A što je sa arterijskim tlakom? Tu dolazimo do treće točke teorije cirkulacijskog sustava koja kaže da se arterijski tlak nadzire neovisno o nadzoru lokalnog protoka i srčanog minutnog volumena. Zašto je to sad važno neovisno arterijski tlak? To je važno zato što ako gledamo opet ovu formulu, ako gledamo sada poveća se intenzitet metabolizma, dođe do vazodilatacije, što će biti s ukupnim perifernim otporom? Ukupni periferni otpor će se smanjiti. Jel? Ako se smanji ukupni periferni otpor, ako se krvne žile dilatiraju, kada bi čisto fizikalno gledali, značilo bi to da postoji tendencija pada tlaku. Jel? Ako se krvne žile šire, znači tlak u njima će padati. Dakle, kada bi i arterijski tlak bio zavisna varijabla od ukupnog perifernog otpora, tada bi zapravo promjena ukupnog perifernog otpora dovela do kontraproduktivnog učinka na arterijski tlak, dovela bi do njegovog pada i time bi kompromitirala daljnji protok kroz tkiva. Dakle, zaključujemo da arterijski tlak je ovdje neovisna varijabla i jer su se evolucijski razvili kompleksni, komplicirani, složeni mehanizmi koji ne dozvoljavaju da promjene ukupnog perifernog otpora utječu na arterijski tlak. Dakle, da se on neovisno regulira. A kako se on neovisno regulira? To su sad ti složeni procesi neovisne regulacije, kratkoročna regulacija, srednjoročna regulacija i dugoročna regulacija, o kojima sad neću detalje govoriti, to prepuštam vama da naučite te pojedine regulacijske mehanizme. Znači, da zaključim ovako, još kroz jednu možda pregled čimbenika regulacije arterijskog tlaka. Mogla bih ovako reći, dakle, da arterijski tlak reguliraju fizikalni čimbenici i fiziološki čimbenici. Što su fizikalni čimbenici? Fizikalni čimbenici, to su oni preduvjeti za rad kardiovaskularnog sustava. Uopće oni preduvjeti koji moraju biti zadovoljeni da bi uopće cirkulacija mogla funkcionirati. A koji su to preduvjeti? To je volumen krvi, što smo rekli. Volumen krvi u krvnim žilama i popustljivost krvnih žila ili stupanj stisnutosti krvnih žila ili tonus krvnih žila. Dakle, o odnosu između volumena krvi i tonusa krvnih žila ovisi zapravo koliki će biti onaj sistemski tlak punjenja, dakle onaj pasivni tlak. Dakle, tu sad govorimo o fizikalnim čimbenicima koji su preduvjeti. Dakle, napunjenost cirkulacijskog sustava je preduvjet, napunjenost takva da minimalno tlak mora biti 0,9 kPa kada srce ne radi. To su fizikalni preduvjeti. Sad, kad se srce uključi, tu smo uključili srce, sada počinjemo govoriti o fiziološkim čimbenicima koji sudjeluju u regulaciji arterijskog tlaka. I rekli smo oni mogu biti kratkoročni i dugoročni, da tu ne kompliciram previše, nisam napisala ove srednjoročne, ali možemo dodati ovdje i srednjoročne čimbenike, ali uzmemo radi jednostavnosti ove šeme.
kratkoročni i dugoročni čimbenici. Ovi kratkoročni čimbenici, dakle to su uglavnom živčani refleksi koji će utjecati na ukupni periferni otpor i na srčani minutni volumen koji onda utječe na arterijski tlak. A što se tiče ovih dugoročnih čimbenika, to je ravnoteža zapravo volumena tekućina u tijelu, a ta ravnoteža tekućina u tijelu, a o njima ovisi volumen krvi jer je on dio izvanstanične tekućine, ovisi o unosu tekućine, dakle koliko popijemo tekućine, koliko se tekućine nalazi u hrani koju jedemo, tekućine i vode i NaCl-a, i s druge strane o ravnoteži izdavanja. Dakle, uvijek imamo tu jednu vagu, homeostatsku vagu, dinamičku unosa i izdavanja. Izdavanje primarno putem bubrega, naravno i putem kože, znojenje i naravno i putem stolice i tako dalje, ali sada ne kompliciram cijelu priču, putem bubrega, glavnog regulacijskog mehanizma, za izdavanje tekućine i soli. I to je jedne dinamičke ravnoteže. Ta dinamička ravnoteža unosa i izdavanja tekućine odredit će koliki će biti volumen tekućine u tom našem cirkulacijskom sustavu. Dakle, ti dugoročni regulacijski mehanizmi, njih opet možemo podijeliti na dvije podvrste, na takozvani natriuretski sustav. Natriuretski sustav, samo ime kaže da potiče izlučivanje natrija mokraćom, natriurezu. To je dakle, natriureza, tlačna diureza koju ste već spominjali i atrijski natriuretski peptid. Oni svi potiču izlučivanje natrija i vode. I s druge strane tu je takozvani antinatriuretski sustav. Dakle, to je sustav koji koči izlučivanje natrija i vode, dakle simpatikus koji izaziva konstrikciju krvnih žila i u bubregu, i potiče lučenje renina, angiotenzina i aldosterona. Eto, možda sekundu da vratim. To je ovako jedna najpojednostavljenija šema preglednih čimbenika koji sudjeluju u regulaciji arterijskog tlaka. Tako da, evo, mogu sažeti za kraj. Ovako, regulacija arterijskog tlaka, dakle, nije samo i sebi svrha, već je održanje optimalnog tlaka zapravo preduvjet regulacije tkivnog protoka. Kada se tlak ne bi neovisno regulirao, onda bi se on mijenjao, ovisno kako se mijenja ukupni periferni otpor i srčani minutni volumen, i zapravo pala bi u vodu ona prva točka teorije cirkulacije, a to je da tkiva određuju svoj vlastiti protok prema svojim vlastitim potrebama. Dakle, da bi bila točna i održiva prva točka teorije cirkulacije, mora arterijski tlak biti neovisno reguliran kratkoročnim, srednjoročnim i dugoročnim mehanizmima. Promjene arterijskog tlaka mogu nastati iz raznih razloga. Ja sam ih ovdje podijelila na dvije vrste osnovne. Jedno su promjene arterijskog tlaka koje su primarne promjene, koje nastaju zbog promjene perifernog otpora, dakle u mišićnom radu, fiziološki, u mišićnom radu ili kad spavamo, protok kroz tkiva nije isti, dakle mijenja se ukupni periferni otpor, ili zbog promjene položaja tijela, ustajanje, ljeganje, i te promjene arterijskog tlaka, dakle ta fiziološka kolebanja arterijskog tlaka tijekom dana, zbog različitih situacija u kojima se nalazimo, one se brzo korigiraju intrinzičnim mehanizmima srca i živčanog sustava. To je jedno. Druga vrsta promjene arterijskog tlaka nastaje zbog primarne promjene volumena izvanstanične tekućine. Dakle, ako se primarno mijenja volumen izvanstanične tekućine, a one se korigiraju opet intrinzičnim mehanizmima bubrega, dakle to ona tlačna diureza i natriureza, to je intrinzično svojstvo, karakteristika bubrega, intrinzični mehanizam regulacije. Šta znači intrinzični mehanizam? Znači da ako bubreg izvadimo iz tijela i riješimo i nema nikakvih živčanih niti hormonskih učinaka na njega, još uvijek će ta tlačna diureza i natriureza postojati. Dakle, oni se korigiraju, dakle primarne promjene volumena korigiraju se intrinzičnim mehanizmima bubrega i onda endokrinim sustavom kojim se dugoročno prilagođava unos i izdavanje soli i vode. Ukratko rečeno, sad za ovaj prvi način, dakle
tkiva, kada govorimo o primarnim promjenama primarnim promjenama perifernog otpora, položaja tijela, dakle primarne promjene arterijskog tlaka, u njima tkiva vlastitim lokalnom regulacijskim mehanizmima upravljaju lokalnim protokom. To je ono prvo načelo. Jel? I sad, ako se radi o blažem povećanju metabolizma, blagom povećanju metabolizma, onda je ona lokalnom vazodilatacijom smanjuje se ukupni periferni otpor. To smanjivanje ukupnog perifernog otpora povećava venski priljev, a srce kao pasivna crpka izbacuje svu pridošlu krv te povećava srčani minutni volumen koji upravo onoliki koliko su potrebe tkiva. Dakle, povećani srčani minutni volumen spriječava sniženje arterijskog tlaka u takvim nekim blažim povećanjima metabolizma. Dakle, nije potrebno ništa drugo. Taj regulacijski mehanizam, on je učinkovit kako dugo? On je učinkovit tako dugo dok srce može izbaciti svu količinu krvi koja u njega venskim priljevom dolazi. Jel? To je, govorimo o intrinzičnom sad svojstvu srca, a to je Frank-Starlingov zakon. Znamo koliko to je Frank-Starlingovim zakonom, od 5 litara koliko je u mirovanju. Frank-Starlingovim zakonom srce, dakle isto bez ikakve inervacije, hormona, živaca i tako dalje, dakle srce izvađeno iz tijela, transplantirano srce nekom drugom, moći će 2,5 puta povećati srčani minutni volumen. Znači od 5 litara negdje na 12,5-13 litara će moći povećati. Tada dolazi do svog maksimuma i Frank-Starlingovim, dakle tim intrinzičnim svojstvom ne da se više povećati. Ako je povećanje veće od tih 12 litara, ako počne dolaziti 15 litara, sad Frank-Starling to ne može odraditi, jer se venski priljev toliko povećao, pa se arterijski tlak neće moći održati bez dodatne živčane stimulacije i srca i krvnih žila, to jest morat će doći do neke preraspodjele srčanog minutnog volumena, a ko će to onda registrirati? To će registrirati kao prva crta obrane baroreceptori, ovi kratkoročni mehanizmi. Dakle, ako je mišićni rad veći od 13 litara u minuti, tada će se aktivirati baroreceptori i oni će potaknuti živčani mehanizam kojim će se sada doći do preraspodjele u smislu da će kroz mišiće koji će lokalnom regulacijom proizvesti vazodilataciju i povećani protok, ali živčani sustav će kroz neka druga tkiva kojima tog trenutka ne treba toliko krvi, tipa probavnom sustavu, smanjiti protok i usmjeriti ga zapravo u mišiće. Što se tiče promjene arterijskog tlaka zbog primarne promjene volumena izvanstanične tekućine, sad tu su ona dva sustava koja sam malo prije navela, natriuretski sustav i antinatriuretski sustav, i tu su i poremećaj osmolarnosti koji također dovode do promjene volumena, a onda ta promjena volumena dovodi do promjene arterijskog tlaka. Eto. S time bih sažela u ovom predavanju i završila svoje izlaganje i svoje razmišljanja o regulaciji arterijskog tlaka, s kojim nadam se da sam vam djelomično pomogla, ali se nadam isto tako da vam je ostalo dosta pitanja koje će vas potaknuti na vaše daljnje razmišljanje. A sada, jer kao što rekoh, nastavnik ne smije nikada 100% sve objasniti, negdje 80%. 20% mora ostati onako na vama da ostanu upitnici i da vas potakne da sami dalje razmišljate. A sada bismo išli na zapravo vaš zadatak. Jel? Pripremila sam vam jedan pokus koji je rezultirao sa 10 grafičkih zapisa promijenjenih arterijskih tlakova, a u svakom se zapisu vide određene karakteristične promjene arterijskog tlaka koje su nastale kao posljedica djelovanja jednog od ovih 10 čimbenika, bilo farmakoloških, bilo nekakvih fizičkih čimbenika. I vaš je zadatak da analizirate, ja ću ih sad samo ovdje ovako na brzinu preletiti, da analizirate te poremećaje arterijskog tlaka i da pokušate ih točno povezati sa uzrocima, dakle sa ovim čimbenicima koji su ih proizveli, i onda izanalizirati i obrazložiti zašto mislite da je taj čimbenik prouzrokovao takvu vrstu promjene arterijskog tlaka. I
Tu bih onda sada završila ja svoj predavački dio i zamolila bih vas da se sada vratite na onu e-knjigicu gdje vas čekaju rezultati ovih pokusa i čekaju vas sve upute za daljnji rad. Tamo sam detaljno sve dalje objasnila, a onda se vidimo na webinaru, onako prema rasporedu u vremenu koje nam raspored predviđa. Eto, do tada želim vam uspješno rješavanje zadataka koje sam vam priredila u e-knjigici.